Tuzlanska prosvjeta nastavila je na tradicionalan način uz kulturne i umjetničke sadržaje namijenjene svim Tuzlankama i Tuzlacima obilježavati praznike, među kojima i najveći hrišćanski praznik Vaskrs. Željko Tkovačević, predsjednik Srpskog prosvjetno-kulturnog društva Prosvjeta Tuzla. Prošle godine mi smo uspostavili saradnju s njima. U pitanju je Natalija Todorović, profesorka iz Banja Luke, i Vlada Danić na klaviru, koji je njena redovna pratnja, da tako kažem. Primijetili smo prošle godine da oni koji su bili na njihovom koncertu, da su bili vrlo zadovoljni, tako da smo odlučili da to ponovimo. Samo što je ovaj put razlog proslava Vaskrsa, odnosno ovo je u pitanju vaskršni koncert. Prosvjeta pokušava da održava taj kontinuitet u održavanju ovakvih manifestacija kao što su ove vrste koncerata, međutim, nekad napravimo neku dužu ili kraću pauzu. Uglavnom, sve ono što organizujemo, trudimo se da to bude u maniru Tuzle, da tako kažemo, znači da to oslikava ono što je zaista Tuzla. Profesorica violine Natalija Todorović u Tuzli je nastupala i prije i svaki susret s tuzlanskom publikom, kaže, za nju je bio pozitivno iskustvo. Zapravo jedan pravi klasični violinski repertoar od dijela Schuberta, Beethovena, znači uzeli smo tako neki prvi blok bečkih klasičara, nekako se potreflo i dosta španske muzike, zato što su to sve zaista i veliki virtuozi na violini. I tako, jedan vrlo raznolik repertoar, završćemo možda sa filmskom i ovako možda nekom neklasičnom muzikom. Moram da kažem, večera sa mnom na klaviru je moj dugogodišnji saradnik Vlado Danić i mi smo zaista ocirali u nekim mjestima gdje nikad nije bio koncert klasične muzike, ali zahvaljujući entuzijazmu ljudi koji su trenutno tu na rukovodećim pozicijama, mi smo uspjeli nekako da ih zainteresujemo da održe što da ne i takav koncert, da tako kažem. Vaskršnji koncert bio je dio njene BH turneje koju nastavlja nastupima u Bugojnu i Zenici.